Javna ustanova Dječji centar Bubamarasa Pala već godinama učestvuje u projektu Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske pod nazivom tromjesečni program pred polazak u školu. To je praktično program koji Ministarstvo prosvjete i kulture njeguje još od 2011. godine i do danas je kroz ovaj program prošlo gotovo 50.000 mališana uzrasta od 5 do 6 godina, odnosno djeci koja su stekla uslov da krenu u septembru u školu. Vanja Jugović za Radio Televiziju Istočno Sarajevo ističe da je 25 dječaka i 22 djevojčice koji nisu bili obuhvaćeni predškolskim obrazovanjem raspodijeljeno u dvije vaspitno-obrazovne grupe sa kojima rade pedagozi angažovani putem Zavoda za zapošljavanje, te naglašava važnost ovog programa. Smatramo da je kompletan program izuzetno važan, pogotovo za ovu djecu, radi boljeg privikavanja i praktično neke socijalizacije u grupi koja ih očekuje u septembru kada krenu u školu. Naravno, tu je i dosta, da kažemo, pozitivnih stvari po pitanju druženja i stvaranja novih prijateljstava sa djecom koja će se naći u njihovoj grupi, ali i sa djecom koja su u našem redovnom programu u vrtiću Bubamara. Prema riječima Jugovićeve, redovni program u vrtiću pohađa 97 predškolaca, a kroz razne aktivnosti u toku 3 mjeseca očekuje ih druženje i sticanje cjeloživotnih prijateljstava. Jugovićeva također ističe da realizacija projekta koji finansira Vlada Republike Srpske predstavlja veliku olakšicu za mnoge. Vlada Republike Srpske je ove godine u projekat uložila 530.000 konvertibilnih maraka i to su značajna sredstva. Za roditelje je to besplatan program, ali program koji upravo vlada sa, da kažemo, sredstvima materijalnim kojima se djeca koriste u toku programa, ali i platama ovih zaposlenih radnika podmiruje. Za djecu je, da kažem, od izuzetno velike važnosti. Mogu da kažem da nije samo za djecu, nego i za roditelje i za učitelje kojima će ta djeca od septembra da uđu u njihove učionice. Sigurno neće biti toliko pod nekim stresom i niti će biti, da kažemo, rasplakani. Kao što se nama, mi smo navikli u vrtiću da djeca kada polaze u vrtić, većina njih nekako plače jer se odvaja od roditelja. Ovo je jedan od načina da ih nekako uvedemo u tu neku fazu da oni jednostavno to sve lakše od septembra prihvate i školu i radne obaveze i društvo i da lakše uđu u tu neku svoju novu srećnu etapu života, obrazovanja prevashodno. Opština Pale nalazi se na veoma zavidnom nivou kada je u pitanju razvoj predškolstva, jer u njemu učestvuju i druge ustanove sa kojima je Dječji centar Bubamara obuhvatio 90% djece koja će u septembru krenuti u školu sa već stečenim iskustvima predškolskog programa. Osim javne ustanove Dječji centar Bubamara, imamo još dvije predškolske ustanove, privatne, to je Dječji klub Cvrčak i Dječji klub Bambi. Oni također imaju predškolske grupe i dječicu koja već od septembra stiču uslov da krenu u školu. Tako da sa naših 97 iz redovnog programa i sa ovih 47 koji su u tromjesečnom programu, ja mislim da smo mi blizu 90% pokrili, da kažemo, broj djece koja će od septembra da krenu u školu, a da pritom imaju određene iskustva iz predškolskog programa. Tromjesečni predškolski program Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske počeo je 1. marta i trajeće do 31. maja.